Srbijanski predsjednik Tomislav Nikolić izvinio se za zločine koje je u ime Srbije počinio bilo koji pripadnik srpskog naroda i zatražio oproštaj za Srbiju zbog zločina u Srebrenici. U intervju u televiziji Bosne i Hercegovine, koji ćemo večeras u cijelosti emitovati odmah nakon dnevnika, Nikolić je najavio i da će se lično pokloniti srebreničkim žrtvama na godišnjicu genocida. Ja klečim zbog toga. Evo, klečim. Da li ćete vi biti... I tražim pomilovanje za Srbiju zbog zločina koji je izvršen u Srebrenici. Izvinjavam se za zločine koje je u ime naše države i našeg naroda počinio bilo koji pojedinac iz našeg naroda. Ovo je između ostalog izjavio predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u intervju. Izvinjavajući se, Nikolić srebreničku tragediju ipak nije okarakterizirao kao genocid, zaključujući da genocid mora da se dokaže. Ono što se dešavalo u ratovima u bivšoj Jugoslaviji ima karakteristike genocida. Osim izvinjenja, Nikolić je veliku pozornost privukao izjavom da su Srbi iz Republike Srpske za njega Bosanci, iako ne vole da ih tako zovu. Za mene su Bosanci svi koji žive u Bosni i Hercegovini. Ova Nikolićeva izjava izazvala je veliku prašinu u Republici Srpskoj, gdje smatraju da je teza o Bosancima o ovom entitetu već odavno napuštena. Možda je ovo prilika i javnosti u Srbiji i njenim zvaničnicima da uvide u šta se pretvaraju dobronamjerni pokušaj rehabilitacije odnosa sa Sarajevom. Izvinjenje Nikolića u federaciji smatraju pozitivnim korakom u političkoj praksi srbijanskog predsjednika, koje doprinosi proevropskoj afirmaciji Srbije. To smatra i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić, dok se Radmanović i Izetbegović danas nisu oglašavali. Ovim putem pozdravljam izjavu Tomislava Nikolića u kojoj kaže da se izvinjava za sve zločine koji su počinjeni u ime srpskog naroda. Mislim da takva izjava može doprinijeti smirivanju tenzija i poboljšanju odnosa između Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Vjerujem da će se to odraziti i na poboljšanje odnosa u regionu. Krajnje je vrijeme da se sve države regiona okrenu zajedničkoj budućnosti i evropskim integracijama, bazirajući svoje odnose na dobrosusjedskim vezama i međusobnom uvažavanju suvereniteta i teritorijalnog integriteta.